Cilj poseta je upoznavanje sa dugoročnim planom za otvaranje predstavničke kancelarije stalne konferencije gradova i opština u središtu Evropske unije, kao i upoznavanje sa radom institucije i evropskih organizacija bitnih za lokalni nivo vlasti u Srbiji. Stalnu konferenciju gradova i opština predstavljaju Saša Paunović, predsednik opštine Paraćin, koji predsedava Savezom gradova i opština, Zoran Antić, zamenik predsednika stalne konferencije, gradonačelnik Vranja, Ivan Bošnjak, gradonačelnik Zrenjanina, Bojan Radović, predsednik opštine Aranđelovac i Vanja Vučenović, pomoćnik gradonačelnika Novog Sada. Tokom studijske posete, delegacija SKGO je, između ostalog, posetila i upoznala se sa radom kolega iz Saveta evropskih opština i regiona.